Devastiranje srpske pokretne i nepokretne imovine u Federaciji BiH gotovo je postala pojava. Porodica Glavaš iz Hodbine kod Mostara već deset godina pokušava da dokaže da su vlasnici gotovo devet dunuma zemlje koja je mimo njihovog znanja pripala drugoj porodici Jarak. Sporno zemljište je navodno pripojeno arondacijom 1964. poljoprivrednoj zadruzi, a kasnije preduzeću HEPO koje nikada nije ušlo u posjed. Slavica Glavaš, jedan od devet nasljednika zemlješta, kaže da je porodica bez smetnji plaćala porez na navodno sporno zemlješte do ratne 1992. godine. Tada je HEPOK sporazumno zamijenio navodno arondiranu zemlju Glavaša sa navodno arondiranom zemljom porodice Jarak. Godinu ranije zakonom je zabranjeno prometovanje društvenih nepokretnosti. Do 2007. godine tvrde glavaši koji su ranije dijelili imovinu izdavali su zemljište za obradu. Porodica Jarak uknjižila zemljište 2012. godine. Dokumentacija glavaša je izgorela sa kućom u ratu. Uvijek smo mi plaćali, nikad niko drugi. Kad smo mi saznali 2014. odšla sam da tražim DK od parcela, rekli su ne mogu mi ništa dati naše knjige su sve na sudu. Pa ko su sudu oko naših parcela, HEPOK i JARAK. 80-godišnji Milan Komlen tvrdi da zemlješta Glavaša nikada nije bilo pripojeno Hepoku. Dijeli treća privatna parcela. To Hepoku nije uopšte bilo jer sam bio poslovađa na održavanju tu i staklenika ovde na Buni. I znam da su tamo bile jedna dio tih bočina, zvani bočina, da je bio Hepokov. I tu je bio plantaž Breskvi i nekakvi vinograda samo. Znam da nikad tamo nije Hepokova noga prošla na te glavaševe njive. Pravni zastupnici Glavaša pokrenuli su novu tužbu sa novim dokazima protiv Hepoka i Jaraka. Zahtijavaju vraćanje predmeta na referentnu 1992. godinu. Naše je u stvari ovo sve, ali eto, po nije tim nekim nije ovim pravilima i katastru, pola njive dojni dio je ipak ostao naš, međutim ja ni do tog dijela ne mogu, kao što vidite, to je za betoniran ostavljena i ograda. Pravni zastupnik porodice Jarak, advokat Fark Čupina u telefonskom razgovoru je rekao da postoji je dokaz da je novac za rondirano zemljište isplaćen bivšim vlasnicima negira da su glavaši plaćali porez zamjena zemljišta rekao je bila je apsolutno moguća rekao je da su presude u korist porodice Jarak donijeli opštinski sud Mostar kantonalni sud Mostar i vrhovni sud Federacije BiH pravni zastupnici glavaša sumnjaju da su presude zasnovane na falsifikatu u papirima stoji da je zemlja prodata epoku 65. godine da je glavaš Simo i Dule prodali zemlju epoku E, ne znam tačno sumu koja se navela, a da je novac primio glava Slaviša. Oni su videli da je glava Šlaviša mrtav, ali nisu proverili da je glava Slaviša tad imao samo 12 godina. Ovakav postupak služi kao upozoranja drugima, posebno Srbima, šta se može desiti sa njihovom imovinom. Velibor Milivojević, podpredsednik Skupštine grada Mostara, kaže da je bilo sličnih, ali ne ovako drastičnih slučajeva po svemu što nam je gospođa Slavica ispričala. Ovo je stvarno na dijelu jedna teška otimačina i ako se ovako stvari budu završavali ovdje ili bilo gdje drugo, nažalost, za ovu zemlju nije dobro. Sumnju na sve, kažu sagovornici, baca činjenica da se dunom zemlje uz rijeku Bunicu prodaje i po 250.000 maraka. Zemljište glavaša nalazi se u dijelu koje je navodno atraktivno za izgradnju vikendica.